odakle ćete financirati kampanju i tko će možda biti donatori? Znam samo ovo, neće nas financirati tajkuni, ne financiraju nas nekakva otvorena društva, Soros i ostali izvana, financiraju nas hrvatski građani preko, dakle, proračuna i mali donatori, ljudi, dakle, poduzetnici, obrtnici, poljoprivrednici koji s malim donacijama pomažu našu kampanju. Tajkuna iza nas nema, tajkunima se suprotstavljamo.